Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 13. jun izgledao je ovako. Dvije sedmice kako se primjenjuje zakon o fiskalizaciji, naš gost večeras je vršilac dužnosti Uprave prihoda i carina Aleksandar Damjanović. Dobroveče i dobrodošli u žurnal. Dobroveče, hvala na pozivu. Pozdrav svim vašim gledaocima. Dakle, kako ide primjena zakona o fiskalizaciji? Pa dobro, od 1. juna je faktički nastupila zakonska obaveza, iako period fiskalizacije traje već duži vremenski period. I u ovom trenutku ono što bi možda moglo da interesuje vaših gledalaca jeste da smo sa današnjim danom na nivou od oko 16.618 obveznika fiskalizacije sa 20.000 i nešto poslovnih jedinica, odnosno 20.400 naplatnih uređaja. Možda bi bilo interesantno reći da je ukupan broj računa oko 17,7 miliona i da je negdje ukupan bruto promet oko 500 miliona evra. Dakle, fiskalizovanih računa, od čega je negdje 70 miliona evra poreza na dodatnu vrijednost. Ono što je također bitno naglasiti je da je samo za jedan dan, dakle juče, bilo negdje oko 730.000 računa, što je tri puta više nego tokom cijelog januara mjeseca. I negdje se može izvući zaključak da je proces nepovratno krenuo. To znači da faktički i ostali obveznici koji se još uvijek nisu fiskalizovali moraju da shvate da je to zakonska obaveza koja se ne može izbjeći i da će naravno Uprava prihoda i carina morati da primjenjuje zakon. Dakle, ovaj neki period prilagođavanja ili tolerancije, uslovno da kažem, da bi se svi ostali obveznici spremili, je negdje istekao i negdje bih volio da naši partneri, partneri države, to je dakle privredni sektor, ovo shvati ozbiljno, da se ovaj proces još više ubrza. U ovom trenutku možemo da kažemo da je više od 2/3 svih obveznika, da ih zovemo aktivnih obveznika, fiskalizovano, što dovoljno govori o tome da je ipak najveći dio privrede pokazao odgovornost i neku vrstu samosvijesti i da naravno ne bi sada bilo dobro da te 2/3 privrednika na svojim leđima nosi teret ove 1/3 koja je još uvijek kasna. Dakle, vi ste zadovoljni kako protiče primjena? Pa nisam zadovoljan, da vam kažem. Ja sam tu nekih 3 mjeseca i trudio sam se da se i u nekim javnim nastupima i u tom nekom organizacijom dijelu apsolutno ubrza ovaj proces. Da je srećen, mi bi 1. juna imali sve fiskalizovane. Činjenica da 10.000 aktivnih obveznika nije fiskalizovano je upozoravajuća, alarmantna. Ali opet kažem, ako je 2/3 to već uradilo, nije fair. Niti će Uprava prihoda i carina dozvoliti da tih 2/3, uslovno rečeno oni koji su u ovom trenutku u legalnoj zoni, izvršili svoju zakonsku obavezu na svojim leđima, nose ovu 1/3. Molba, ne upozorenje, ali više apel svima da se ovo ubrza maksimalno kako bi bilo što manje sankcija, a što više partnerskog odnosa države i privrede. Je li bilo sankcija do sad? Inspektori su već počeli da izlaze na teren, da evidentiraju naravno sve one koji su obveznici ovog procesa. Apsolutno da kako vrijeme bude odmicalo, bit će nažalost sve više prostora za sankcije, tako da po treći put apel da se ovaj proces što prije završava. Možemo li da napomenem samo kolike su kazne za nepoštovanje zakona? Kazne nisu male, one idu i do reda 10.000 evra, tako da ne bih o kaznama u ovoj emisiji
jer ipak hajmo da govorimo o onome što je negdje onako, da kažem, svima nama od zajedničkog interesa, ali svakako da će u jednom momentu koji je vrlo blizu, prosto zbog zakonskih rokova i zbog zakonskih obaveza i sistem sankcija biti na snazi, tako da bi najbolje bilo da se to izbjegne i da se naravno ovaj proces vrši najbezbolnije i po državu i po privredu. Uprava Unija poslodavaca se nedavno oglasila, smatraju da ovaj zakon neće suzbiti sivu ekonomiju. Plašite li se toga? Ovaj zakon, odnosno fiskalizacija, nije nova poreska obaveza. Dakle, nijedan cent nove poreske obaveze ne postoji. Ovo je samo evidentiranje u realnom vremenu, realnog objema prometa roba i usluga. To je nešto što je već izvedeno u ozbiljnim državama i u Europi i u svijetu. Crna Gora na taj način stupa u red ozbiljnih država, dakle, koja pledira da ima jedan ozbiljan poreski sistem, da uvedete procese digitalizacije koji su na kraju krajeva od najveće koristi upravo privredi. Tako da ja se ne bih složio sa Unijom poslodavaca, sem ako bismo svi sjedili skrštenih ruku i pustili da ovaj proces ide samo sebe. Ako se naravno budemo bavili ovim procesom intenzivno i kao uprava prihoda i carina i svi ostali učesnici i subjekti ovog procesa i aktivno, mislim da će ipak u mjeri u kojoj mi budemo postepeno širili poreski obuhvat sa nekih 30 i nešto hiljada obveznika fiskalizacije, ovo će otići mnogo više jer će ovaj proces obuhvatiti i brojna fizička lica i preduzetnike koji prodaju robu i usluge. Dakle, ukoliko budemo širili poreski obuhvat, a to ćemo da radimo, ja to mogu ovdje da vam ovako i obećam, svakako da će biti sve manje prostora za sivu ekonomiju. Ona je sada na nivou od 35-40%, to je moja procjena, što je na nivou iz 90. godina i što guše crnogorsku privredu. Sa takvom sivom ekonomijom se prosto ne može dalje. Fiskalizacija je samo jedno od oruđa koje će uz naše aktivnosti da suzbije prostor za sivu ekonomiju. Advokati su trenutno u pregovorima sa Ministarstvom financija. Dokle su stigli ti pregovori? Kako vi kao direktor Uprave prihoda i carina vidite rješenje te situacije? Gdje je kompromis? Dakle, bio sam i učesnik tih pregovora, naravno uvažavajući potpuno sve one poglede advokata i advokatske struke i stavova advokatske komore i svoje vrsnog jedinstva koje su iskazali. Ipak moram da kažem da i advokati, njih 700, 800 ili 1000 koliko ih je već u komori, moraju da uvaže da ne može biti privilegovanih, da smo neselektivni i kao uprava prihoda i carina odnosno prema svim poreskim obveznicima, i ja i vi, svi smo mi poreski obveznici, jel tako, da ćemo tu neselektivnost pokazati na djelu. Dakle, uvažavam specifičnosti struke, uvažavam da postoji način da se kroz podzakonska akta riješe neki problemi koji su u tim razgovorima evidentirani, a tiču se naplate, perioda naplati. Sami znate, advokati imaju jedan, da kažem, način rada gdje se predmeti dugo otežu, pa se te radnje nekako i faktički samo evidentiraju, naplat ide na kraju, ali u sve te specifičnosti advokatske profesije, a nisu oni jedini specifični, smatram da će oni biti fiskalizovani i oni, ja mislim da su toga svjesni. Ja sam u tim razgovorima i čuo dobru volju i njihovu da se fiskalizuju, uz naravno traženje prostora da se te neke specifičnosti regulišu nekom vrstom podzakonskih akata. Mislim da je to jedini prostor za dogovor. Dakle, da advokati i advokatska komora jasno kažu da bit ćemo fiskalizovani, a da država da mali prostor da se eventualno neke nejasnoće koje postoje i koje su evidentirane riješe kroz neka podzakonska akta kako bismo svi bili jednaki pred zakonom i kako ne bi bilo privilegovanih. Prošle sedmice je trebalo da se održi odbor za bezbjednost, kojem je trebalo da budete i vi kao i premijer i ministar financija saslušani vezano za optužbe lidera pokreta za promjene vezano za šverc cigareta. Imali smo i izjavu ministra unutrašnjih poslova koji je nedavno rekao da se šverc ne može odvijati bez podrške vrha države. Kakve su vaše informacije o tome? Dakle, ja ću vas podsjetiti da sam jedini prvi kao poslanik u Skupštini 2017. godine kada je došlo do dvostrukog povećanja akciza u jednoj godini, direktno ministru Radunoviću i predsjedniku vlade Markoviću tada ukazao na razmjere šverca cigareta u Crnoj Gori. Bilo bi glupo i idiotski da ja sada kao VD direktora Uprave prihoda i carina negiram ono što sam prije 3-4 godine rekao. Jasno je da šverc postoji. Jasno je da postoji nakon 30 godina šverca i stotina i milijardi koje su uzete u ovoj državi i napravljene određene poslovne imperije koje utiču na političke procese. Je vrijeme da se to obuzda. Što se lično mene tiče, daću svoj doprinos. Ta će borba, opet što se mene tiče, biti radikalna. Naravno, uz sudejstvo sa upravom policije, a vjerujem da će te saradnje biti, da će biti ta saradnja veoma dobra, uz podršku vlade
koja postoji i naravno uz podršku naših međunarodnih partnera sa kojima sam već imao niz razgovora, ne samo ja nego i drugi ljudi, potpisali smo čak i neke sporazume i protokole sa predstavnicima Ujedinjenog Kraljevstva upravo u tom smislu. Ako bude te sinergije, smatram da ćemo se radikalno izboriti sa švercom cigareta. Naravno, postoje tranzitni poslovi koji su legalni i oni će nastaviti da se rade. Postoje tranzitni poslovi koji su nelegalni i to je taj šverc. Postoji radikalno rješenje da se, recimo, slobodna carinska zona u Baru, koja je jedna od, kako kažu, mogućih destinacija za mogući šverc, i zatvori time što bi se zakon ukinuo o slobodnim zonama, mislim da on iz 2004. godine, pa i o tome treba razmišljati. Postoji potreba da se ekipira carinska služba. Ja sam zatekao ozbiljne probleme i u carinama i u porezima. Biće prilike o tome da razgovaramo veoma direktno i veoma javno. I ono što se mene tiče o svim aspektima koje sam ja našao, naravno za ovih par nedelja koliko sam u carinama, apsolutno zajedno sa svima koji to žele radim da dam svoj doprinos da se ova pošast suzbije. Apelujem da i druge institucije također rade svoj posao i očekujem da će rezultati vrlo brzo biti vidljivi. Dakle, šverc postoji, ali da li imate informacije da neko iz države, iz vrha države uključeno? Ne, naravno da imam te informacije. Uputio bih odmah te informacije kako i zakon nalaže, dakle, predsjedniku vlade, odnosno svima kojima je ta informacija neophodna. Kada budem to saznao, istog momenta ću to uraditi. Očekujem da svi ostali to urade. Očekujem da i parlament igra svoju aktivnu ulogu i pozdravljam gest sad već bivšeg poslanika gospodina Medovića, koji je de facto ponovio ono što sam ja istakao 2017. godine, jer tema je bila kako će rast akciza uticati na rast sive ekonomije i šverca. Ti neki podaci koje sam ja tada dao korespondiraju s podacima vezanim za sivo tržište, konzumaciju cigareta. Možemo sada da govorimo o brojkama. Neću negirati da postoji šverc, to se vidi na ulici kada se nađu kutije cigareta bez markice. Naše da radimo svakog dana sve u našoj mogućnosti u ovoj sinergiji o kojoj sam govorio, dakle uprava policije, uprava prihoda i carina, vlada, međunarodni faktori, da slomimo taj šverc, da ga svedemo na minimum, odnosno na ono što bi bilo uslovno rečeno i tolerancije u stavnim zemljama Europske unije. Uvijek će biti šverca svih roba, ne samo akciznih. Naravno, radi se u, i time zaokružujem, u upravi prihoda i carina na mnogim drugim aspektima, dakle suzbijanja krijumčarenja. Reći ću samo da smo nedavno prije par dana imali ozbiljnu akciju u kojima smo u nekoliko velikih carinskih skladišta koje drže velike firme u Crnoj Gori našli faktički da je roba uzeta ispod carinskog nadzora, što je ozbiljan carinski prekršaj. Ja ću ići s radikalnim mjerama prema tim kompanijama koje su godinama, dakle, radile to. Nije se smjelo ući u ta skladišta. Ja sam dao nalog i inspektori, odnosno carinski inspektori, su završili taj dio posla. Reći ću da sam namjeren da se obračunam i sa drugim aspektima poreske evazije i u carinama i u porezima, pa da vidimo. Očekujem i podršku, a ukoliko bude podrške, bit će rezultata. Hvala vam puno što ste bili gost žurnala. Hvala vam na pozivu. Mi nastavljamo sa žurnalom. Policija je uhapsila 57-godišnjeg Nikšićanina Mirka Ilića, osumnjičenog da je sinoć u tom gradu oskrnavio spomenik narodnom heroju Ljubu Čupiću. On je saslušan u policiji, nakon čega je saopšteno da će zbog tog čina krivično odgovarati. Kvalifikovano je krivično djelo povreda groba. Na snimku koji je objavljen na Twitteru, a proširio se svim društvenim mrežama, vidi se muškarac koji urinira po spomeniku legendarnom narodnom heroju i to na očigled ljudi. Priveden je 57-godišnji Nikšićanin Mirko Ilić koji će krivično odgovarati zbog tog čina. Iz MUP-a je poručeno da se tako na najprizemniji način vrijeđaju antifašistička osjećanja te da počinioci moraju biti adekvatno sankcionisani. Predsjednik države Milo Đukanović poručio je kako je skrnavljanje spomenika sramota za savremenu Crnu Goru, te da očekuje da nadležni državni organi odlučno i adekvatno reaguju povodom tog čina. U protivnom, kaže, znaće šta im je činiti i kako odbraniti revolucionarno nasljeđe. To je, kako navodi, najbjelodaniji izraz povampirenja četničke ideologije koje svojim nečinjenjem podstiče nova parlamentarna većina. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić pozdravio je, kako je rekao, efikasnu reakciju nadležnih državnih organa i krivično gonjenje izvršioca užasnog i primitivnog čina. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić najoštrije osudio besprizoran čin skrnavljanja spomenika, apelovao je na državne organe da slučaj rasvijetle do kraja i do posljednjeg detalja. Mora se, kaže, znati je li u pitanju izolovani pojedinačni slučaj ili je u pitanju ipak dirigovani događaj.
Poziva predsjednika države da vodi računa i ne izgovara riječi koje zvuče kao poziv na rušenje ustavnog i državnog poretka, a ukoliko on sam od toga ne odustane, kaže Krivokapić, onda će pozvati državno tužilaštvo da reaguje na te prijetnje. Skrnavljanje spomenika osudio je i potpredsjednik vlade Dritan Abazović i pohvalio brzu reakciju policije. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević kaže kako ne može niko biti odgovoran za postupke očigledno pijanog čovjeka, te da je ružno takve događaje koristiti za napade na političke protivnike. Čin je osudio predsjednik Skupštine opštine tog grada Nemanja Vuković. I opozicija je oštro osudila skrnavljanje spomenika, traže od nadležnih hitnu reakciju i adekvatnu kaznu za počinioca. Socijalistička narodna partija poručuje da je taj čin sramota za građansku Crnu Goru i da nije važno da li je izvršen u trijeznom ili pijanom stanju. Iz URE su reagovali na poruke DPS-a da je taj čin inspiraciju našao u porukama i djelovanju tamošnje vlasti. Kažu da ništa sumanutije i skarednije nema od DPS logike po kojoj je, kako navode, i njihova besomučna pljačka antifašistički čin. UBNOR i antifašisti Nikšića za večera su najavili okupljanje kod spomenika Ljubu Čupiću kako bi skrenuli pažnju na potrebu za odbranom tog, ali i drugih spomen obilježja širom države. Čišćenje biračkog spiska pitanje je koje će biti trajno riješeno usvajanjem zakona o prebivalištu, smatraju poslanici. No, ovim zakonom koji je najavljen još kad je formirana vlada, trenutno se bavi Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu i nema naznaka kada će se naći na dnevnom redu Skupštine. Poslanici imaju podijeljena mišljenja o zakonskim rješenjima, motivima mijenjanja zakona, ali i načinu na koji bi on trebalo da bude kreiran. Čišćenje biračkih spiskova nije jednostavan proces, ali je neophodan i to je nešto o čemu u načelu nema sporenja među poslanicima. U Demokratskom frontu smatraju da treba početi od čišćenja onih koji nemaju pravo glasa, a koristili su ga. To je u stvari najveći, ubjedljivo najveći procenat neregularnosti u biračkom spisku i on će biti riješen usvajanjem budućeg zakona o prebivalištu. Nadam se da će on biti brzo usvojen, već je na neki način u proceduri u Skupštini. Iz koalicije Crno na bijelo kažu da je višedecenijska praksa pokazala da je bilo osoba sa više državljanstava i glasačkih prava. Poslanica Božena Jelušić kaže da se ovom problemu mora pristupiti sistemski i sistematski, kao i da ovakvo stanje nije počelo 30. augusta, pa se neće ni okončati tako brzo. Ali će u svakom slučaju biti potreban jedan široki konsenzus i politička volja svih subjekata. Ovome ne može da odlučuje samo vladajuća većina, u ovo moramo da se uključimo svi. U Socijaldemokratskoj partiji smatraju da je pompezno najavljeni zakon i priča o čišćenju biračkih spiskova pokazao nesposobnost vlade, te da je procjena broja fantomskih glasača, kako kažu, tanka priča. Pa očigledno da vlada se ne snalazi na svim poljima, da vlada očigledno ne uspijeva da riješi bilo što je postavljeno pred nju kao zadatak i očigledno je da je dosta, sad se vidi i tanka ta priča o navodnih 65.000 fantomski upisanih birača u birački spisak Crne Gore. U Bošnjačkoj stranci sređivanje biračkih spiskova vide kao namjeru vlade, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, da kroz izmjene zakona o registrima prebivališta i boravišta ukine biračko pravo državljanima Crne Gore koji su na privremenom radu u nekoj od država u inostranstvu, koji pritom ne ostvaruju pravo u toj državi gdje privremeno borave. Nije li to na neki način i maćehinski odnos prema tim ljudima koji su napustili Crnu Goru kao svoju domovinu i otišli da rade negdje vani i dio svoje zarade konstantno ulažu u Crnu Goru, pomažu Crnoj Gori. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović u aprilu je najavio da će nacrt zakona o prebivalištu biti uskoro na javnoj raspravi, te da će posebne komisije provjeravati na terenu prebivalište građana. Predlog zakona još je u proceduri i njime se trenutno bavi Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu, ali za sada nema naznaka kada bi trebalo da bude na dnevnom redu Skupštine. Demokratski front poručuje kako se ne glasajući i ne učestvujući u radu Odbora za bezbjednost, kada je trebalo dati mišljenje o kandidatu za direktora AMB-a, taj politički savez jasno odredio u odnosu na tu inicijativu premijera Zdravka Krivokapića. U DF-u naglašavaju da služeći Zdravku Krivokapiću i njegovim naredbodavcima i sam Vukšić je krenuo putem izdaje onih koji su ih podržali na prošlim izborima. Kaže kako su njegove aktivnosti koje su dominantno usmjerene protiv DF-a posebno bile izražene za vrijeme lokalnih izbora u Nikšiću i Herceg Novom.
Dodaju da su oni u Kotoru iz anonimnosti izvukli Vukšića da bude nosilac njihove liste, ali da su nakon izbora shvatili zašto je bio veliki otpor funkcionera za takvo kadrovsko rješenje. Kršeći ustavi i zakon o AMB-u, Krivokapić je, kažu, DF-u poslao poruku da rad Skupštine i njena zakonodavna i kontrolna uloga više nijesu potrebni ustavnom poretku Crne Gore, te da se s pravom postavlja pitanje daljeg rada svih skupštinskih odbora i samog plenuma, jer to, kako navode, očigledno nije obavezujuće za vladu koju su izabrali. Očekuju da će takva odluka biti poništena pred Upravnim sudom. Tri osobe preminule su od posljedica virusa korona, najnoviji su podaci Instituta za javno zdravlje. Preminuli su pacijenti iz Petnice, Rožaja i Bara. Otkriveno je još 28 pozitivnih slučajeva, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 425. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. U toku kongres Bošnjačke stranke, kandidat za predsjednika Ervin Ibrahimović. Milijardu doza vakcina za siromašne zemlje odlučila grupa G7. Morski akvarijum otvoren u Kotoru. Cijena karte za odrasle 5, za djecu 3 eura. U Rožajama je u toku kongres Bošnjačke stranke na kom će biti izabran predsjednik te partije i novi saziv glavnog odbora. Kandidat za predsjednika je Ervin Ibrahimović, a bit će izabrani novi saziv, program i statut partije kao i druga kongresna dokumenta. Čućemo i ostale vijesti. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić predvodit će delegaciju Crne Gore na NATO samitu koji se održava sutra u Briselu. Članovi delegacije bit će i ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović i ministarka odbrane Olivera Injac. Na marginama NATO sastanka predsjednik vlade će, kako je najavljeno iz njegovog kabineta, imati susrete sa najvišim zvaničnicima država članica NATO i visokim predstavnicima Evropske unije. U Crnoj Gori dato je 262.701 doza vakcina protiv koronavirusa, objavljeno je na sajtu covidodgovor.me. Prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo je 145.000 građana, a drugu 117.701 osoba. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milotović kazao je da statistika najvećih hotela u Crnoj Gori govori o dobroj popunjenosti u maju, kao i bookingu za glavnu turističku sezonu. Milotović navodi da je jedan od najvećih hotelskih lanaca u maju imao realizaciju prihoda od 87% u odnosu na maj 2019. To je, kaže Milotović, rezultat rada vlade u stabilizaciji epidemiološke situacije i dobro organizovanoj vakcinaciji, kao i nizu drugih aktivnosti. Grupa 7 najrazvijenijih zemalja svijeta doniraće milijardu doza vakcina siromašnim zemljama u borbi protiv pandemije COVID-19 u sljedećih godinu. Nakon sastanka lidera G7 u Cornwallu, premijer Velike Britanije Boris Johnson kazao je da je ovo još jedan veliki korak ka vakcinaciji svijeta. Najavljena je i saradnja sa privatnim sektorom G20 i drugim zemljama kako bi povećao doprinos razvoju siromašnih zemalja u obrazovnom i ekološkom smislu. Ono što treba da bude uloga G7 je da pokaže benefite demokratije, slobode, ljudskih prava, ostatku svijeta. Djelimično to možemo postići opštom vakcinacijom. Zajedničkim snagama možemo zaustaviti propadanje uzrokovano koronavirusom. Možemo to učiniti tako što će svaka djevojčica dobiti besplatno obrazovanje. Također možemo zajedničkim snagama mi iz G7 pomoći siromašnim zemljama da razviju sebe na održiv ekološki način. Prvi morski akvarijum u Crnoj Gori od juče je otvoren za posjetioce. Akvarijum Boka nalazi se na površini od 300 kvadrata u Kotorskoj palati Radoničić, koja je spomenik kulture. Institut za biologiju mora ovaj projekat smatra najznačajnijim i na taj način obilježava 60 godina postojanja. Akvarijum Boka prvi je morski akvarijum u Crnoj Gori. Posjetioci mogu vidjeti stotine različitih vrsta riba, rakova, školjki i mnogih drugih vrsta. Nakon 3 godine intenzivnog rada na realizaciji možda i najznačajnijeg projekta Instituta za biologiju mora u posljednjih 10 godina, juče smo uspjeli da, odnosno otvorili smo vrata za sve posjetioce, zainteresovanu javnost i otvorili prvi javni akvarijum
morski u Crnoj Gori. Naziv je dobio po Bokokotorskom zalivu, a smješten je u Kotorskoj palati Radoničić, koja je spomenik kulture. Morski akvarijum značajno je obogatio turističku ponudu Kotora. Akvarijum Boka je jedan edukativno, naučni, kulturno i turistički sadržaj grada Kotora i Crne Gore. I naša misija jeste da u narednim godinama širimo ideju zaštite životne sredine, ukazujemo na probleme, edukujemo najmlađe generacije. Pored životinskog svijeta, morski akvarijum nudi i raznovrsne biljne vrste. Naša želja je da prikažemo prije svega životinski biljni svijet Jadranskog mora, a u kasnijim fazama razvoja imat ćemo neke novitete i druge vrste koje je vrlo teško vidjeti. Akvarijum Boka za posjetioce će biti otvoren od ponedjeljka do subote od 11 do 19 sati. Cijena ulaznice za odrasle je 5, dok je za djecu 3 eura. Novak Đoković osvojio je Roland Garros. Srpski teniser je u finalu savladao Stefanos Tsitsipas nakon 5 setova i velikog preokreta. Grčki teniser počeo je bolje, poveo 2-0 u setovima. Ipak Đoković se po ko zna koji put u karijeri vratio iz teške situacije i ostvario veliki uspjeh. Najbolji teniser planete osvojio je 19. Grand Slam trofej. Ima samo jedan manje od Rogera Federera i Rafaela Nadala. Engleska je savladala Hrvatsku 1-0 na evropskom prvenstvu. Gol odluke za Gordi Albion postigao je Raheem Sterling u prvom poluvremenu. U toku je duel između Sjeverne Makedonije i Austrije, trenutno je 1-1, dok će od 21 sat na teren Ukrajine i Holandije. Lijepe vijesti stižu iz Danske. Christian Eriksen je u stabilnom stanju, potvrdili su iz tamošnjeg fudbalskog saveza. Čitav svijet uplašile su dramatične scene sa meča protiv Finske, kada je 29-godišnji fudbaler ostao bez svijesti, ali sve se dobro završilo. Ovako su reagovali Danci, ali vjerovatno i čitav svijet na informaciju da je Christian Eriksen stabilno i van životne opasnosti. Potresne scene 29-godišnjeg fudbalera koji je ostao bez svijesti tokom meča sa Finskom i muk na stadionu u Kopenhagenu će se pamtiti, ali na sreću sve se dobro završilo. A o tome kakva je bila situacija na terenu govori doktor danske reprezentacije. Bilo je jasno da je Christian bez svijesti. Kada smo utrčali na teren mogli smo da osjetimo puls, ali to se promijenilo. Zatim smo radili reanimaciju. Bio je tu doktor sa stadiona, cijela ekipa. Zajedno smo radili i uspjeli smo da ga vratimo u život. Bio je to sjajan timski rad. Iz Danskog fudbalskog saveza potvrdili su da su razgovarali sa Eriksenom i da je u dobrom stanju. Još neko vrijeme će provesti u bolnici zbog daljih ispitivanja. Još nije poznato da li je njegova karijera gotova. Prvi rezultati su otkrili da se dogodio srčani zastoj. Teško je reći da li će morati da završi karijeru. Prvo moramo da otkrijemo čitavu dijagnozu, da prođe mnogo analiza i testiranja, a onda možemo da kažemo prvo kako će se liječiti, koliko i na kraju da li će moći da igra i kada. Ne očekujete kod sportista takve situacije, ali on je sada u najboljim mogućim rukama pod konstantnim nadzorom. Osim Eriksenove porodice, teško je bilo i njegovim saigračima, cijelom stručnom štabu, ali i finskim fudbalerima. Vidio sam igrače kako pozivaju porodice prije i nakon meča. Toliko nas je sve to potreslo. U mislima smo sa Christianom i njegovom porodicom. On je jedan od naših najboljih igrača, ali još bolja osoba. Šaljemo mu svu pozitivnu energiju koju imamo. Meč je nastavljen u 20:30. Finska je savladala Dansku 1-0 i odnijela 3 boda. Čini se da ipak najveći pobjednik baš Christian Eriksen. Lijep gest napravila i UEFA, proglasivši ga za igrača meča. Crna Gora neće imati predstavnike na olimpijskim igrama u karateu. Marina Raković i Nikola Malović nisu uspjeli da izbore vizu za Tokio. Raković je poražena u trećoj rundi kvalifikacija od Berljuceve iz Kazahstana, dok je Malović izgubio od Berate iz Makedonije u drugom kolu. Ženska košarkaška reprezentacija večeras putuje u Španiju, gdje će učestvovati na evropskom prvenstvu. Svi članovi ekspedicije odradili su obavezno PCR testiranje. Rezultati su negativni.
pa je sve spremno za učešće na šampionatu Starog kontinenta. Crnogorske košarkašice za 4 dana počinju nastup na 6. uzastopnom evropskom prvenstvu. Djevojke će pružiti maksimum, poručuje jedna od iskusnih igračica Snežana Aleksić. Svaka od nas je svjesna na evropsko prvenstvo da nema nijedna laka utakmica. Mi smo spremne za novi izazov, naravno da svaku utakmicu idemo na pobjedu i očekujem da svaka od nas će da da 100% na terenu. Reprezentacija je na pripremama bila oslabljena u duelima sa Hrvatskom i Slovenijom u gostima. Ipak šansu su iskoristile sve košarkašice. Mislim da smo opravdali neka očekivanja, mi mlađe. Naravno sad u punom sastavu ćemo biti mnogo bolje i plus iskustvo koje nose starije igračice plus mi mlađe koji imamo eto tu neku energiju novu. Mislim da ćemo pokazati nešto novo na ovom Eurobasketu i mislim da je ovo pravi put kojim smo se vodile svim ovim pripremama i da smo kvalitetno trenirali, a prije svega i pametno i odgovorno. Tim Jelene Škerović u grupi je sa Grčkom, Italijom i Srbijom. Prvi rival crnogorskim košarkašicama je Grčka. Agresivne su, brze su, mi treba da budemo samo smirene u igri kako u napadu, tako i da odigramo i mi agresivnu odbranu kao što znamo i kao što smo radili kroz pripremne utakmice. I mislim da možemo da impariramo u svakom segmentu. Meč sa Grčkom je u četvrtak u 15 sati. Direktan plasman u četvrtfinale izborit će prvoplasirana ekipa. Druga i treća idu u osminu finala. Košarkaši budućnosti Voli na korak su od titule. Podgoričani su savladali Mornar 80-73 u Baru i poveli 2-0 u seriji. Finiš meča obilježio je veliko nezadovoljstvo suđenjem domaće ekipe. Kod rezultata 75-73 isključenje su zaradili Mihajlo Pavićević i Marko Muguš. Budućnost je potom ubacila 5 slobodnih bacanja i prelomila meč. Duel je obilježila i povreda Nemanje Vranješ. Tim Dejana Milojević je prvu meč loptu imao u ponedeljak.